أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Zar oni ne vide ptice iznad sebe kako raširenih krila lete, a iskupljaju ih, samo ih svemilosni drži? On je zaista onaj koji sve dobro vidi. Komentar 19. ajeta. Zar oni ne vide ptice iznad sebe kako raširenih krila lete, a iskupljaju ih? To jest, zar nevjernici ne gledaju svojim očima i ne razmišljaju svojim srcima o pticama koje, dok lete, šire i iskupljaju svoja krila? Kojih to drži na nebesima? Ovaj ajet nadovezuje se na ajet u kojem se kaže da uzvišeni Allah je ljudima učinio zemlju pogodnu za stanovanje i kretanje, odnosno kao što je uzvišeni Allah podčinio zemlju ljudima, tako je zrak podčinio pticama. Međutim, svevišnji Allah ovdje od ljudskog svijeta prelazi na spomen stvorenja čije je stanje čudnije od ljudskog i koji se kreću na nebu za razliku od njih ljudi koji se kreću po čvrstoj zemlji. Ovime svevišnji Allah dolazi sa još jačim dokazom na prihvatanje njega kao jedinog istinskog Boga dostojnog obožavanja. Pitanje u ajetu ima za cilj ukor nevjernika koji ne vjeruju u Allaha ili mnogobožaca koji obožavaju druge mimo Allaha. Je li to njihova božanstva održavaju ptice na nebesima? Ili jesu li slijepih očiju i srca? Pitanje ima za cilj i potvrdu da ptica na nebesima drži samo uzvišeni Allah. Kako će to ubrzo Allah i obznaniti? Samo ih svemilosni drži, to jest prilikom njihovog letenja u zraku, širenja i skupljanja krila, samo ih drži Allah svemilosni. Uzvišeni Allah ovdje spominje svoje lijepo ime Er-Rahman, koje ima značenje svemilosnog, onoga koji je prema svima milostiv, te pojašnjava da njegovo održavanje ptica na nebu dok lete je iz njegove dobrote i milosti. Također, ovim imenom svevišnji Allah se obraća mnogobožcima, jer su oni negirali Allahu ovo ime, kao što im poručuje ovi ime da ih on svemilosni održava u životu i svoje dobrote i milosti. Pa jesu li mu zahvalni na tome, kao što uzvišeni Allah drži ptice na nebu da ne spadnu, isto tako Allah drži kaznu da ne spusti na nevjernike, a vrlo lahko je može spustiti. Zašto o tome ne razmišljaju? On je zaista onaj koji sve dobro vidi. To jest, uzvišenom Allahu ništa nije skriveno. On vidi sva svoja stvorenja, vidi među njima zahvalne i nezahvalne. Vidi šta se nalazi u njihovim prsima od namjere i želja. I on svevišnji na osnovu svoga znanja sve stvara, uređuje, oblikuje i opskrbljuje. Poruke ajeta. 1. Svevišnji Allah kori nevjernike koji ne razmišljaju o njegovim stvaranjima u kosmosu. 2. Ajet nas podstiče da promatramo Allahova stvaranja i razmišljamo o njima. 3. Jedan od dokaza Allahove svemoći jesu i ptice koje lete nebesima, pružajući i skupljajući svoja krila. 4. Ajet je dokaz da te ptice na nebesima drži jedino uzvišeni Allah, jer on stvara i razloge njihovog letenja na nebu. 5. Ajet je odgovor mutezilama,
koje tvrde da je stvorenje samostalno u svojim djelima, te da čini svoje djela bez Allahove volje i htijenja. 6. Ajet potvrđuje Allahovo lijepo ime Er-Rahman, svemilosni, i njegova osobina milosti, čime se ujedno i kore nevjernici koji su poricali ovo Allahovo lijepo ime. 7. Ajet je dokaz da uzvišeni Allah daje pticama da se kreću po nebu, kao i ostalim stvorenjima, na njima svojstven način i svoje milosti i dobrote prema njima. 8. Ajetom se potvrđuje i Allahovo lijepo ime El-Besir, onaj koji sve vidi i njegova osobina vida, te poručuje da uzvišeni Allah sve vidi, ma kako ono bilo sitno i tajanstveno, i on o svemu ima znanje.